Heroj sa 4 ordena na prsima, a nije ni vojnik ni general, već ni manje ni više nego grad, i to naš Beograd. Svojom izuzetnošću Beograd je inspirisao mnoge, a uzvraćeno mu je velikom čašću. Prestonica Srbije odlikovana je čak 4 puta za junaštvo i požrtvovanost njenih žitelja. Orden Legije časti, Ratni krst, Karađorđeva zvezda i orden Narodnog heroja blistaju na prsima Beograda i ostaju svetionik i podsjetnik za sve buduće generacije. Kroz sve nedaće Beograd je uvek trijumfovao i zbog toga je i zaslužio ovakvu čast. Francuski predsjednik Aleksandar Mitterrand potpisao je dekret kojim Francuska odlikuje Beograd ordenom Legije časti za žrtve, hrabrost i veličanstveni otpor u Velikom ratu. Francuski maršal i počasni vojvoda srpske vojske Franche de Pere uručio je odlikovanje gradu 28. decembra 1920. godine. Srpski vojnici francuskog maršala posebno su impresionirali tokom proboja Solunskog fronta, gdje je ključnu ulogu i odigrala srpska vojska. Ali maršal je naročito isticao ulogu koju srpski seljak ima. Pored Beograda, orden Legije časti dobilo je samo još 5 gradova van Francuske, među kojima su Luksemburg, Lijež, Volgograd, Alžir i Brazavil. Najveće vojno odlikovanje za period Prvog svjetskog rata Beogradu je dodelila 1918. godine Čehoslovačka. Ratni krst dodeljen je našoj prestonici za izuzetnu junačku odbranu grada, zajedničku borbu protiv neprijatelja i junačka dela u borbi za nezavisnost. Ovo vojno odlikovanje pored Beograda dobili su još i Kragujevac i Šabac. Orden Karađorđeve zvezde sa mačevima Beograd je poneo 1939. godine, tokom obeležavanja 25 godina od početka Prvog svjetskog rata. Kralj Petar I je 1. januara 1904. godine ustanovio ovo odličje, kojem je 3,5 decenije kasnije naša prestonica i odlikovana. Za herojsko delo na bojnom polju i herojsko držanje pred neprijateljem, Beogradu je dodijeljen i orden Narodnog heroja, oktobra 1974. godine. Povod za dodelu ordena bila je proslava 30 godina od oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu. Tadašnji predsjednik Josip Broz Tito prilikom predaje odličja održao je govor, a ovim odlikovanjem Beograd je stekao počasno zvanje grada heroja. Prije njega odlikovani su 1970. godine Ljubljana i Drvar maja 1974. godine. I eto, do današnjeg dana naš Beograd sa ponosom na svojim prsima nosi 4 ordena. Zato ga obavezno posjeti i uživaj u ovom herojskom gradu. Ima mnogo toga svojim posjetiocima da ponudi. A u međuvremenu prijavi se na naš kanal i prati nas.